Peta nedjelja kroz godinu, godina B. Iz Markova evanđelja. U ono vrijeme, pošto Isus iziđe iz sinagoge, uđe s Jakovom i Ivanom u kuću Šimunovu i Andrijinu. A punica Šimunova ležala u ognjici. I odmah mu kažu za nju. On pristupi, prihvati je za ruku i podiže. I pusti je ognjica i posluživaše im. Uvečer, kad sunce zađe, donošahu predanj sve bolesne i opsjednute. I sav je grad nagrnuo k vratima. I on ozdravi bolesnike, a bijahu mnogi i razne im bolesti. I zloduhe mnoge izagna. I ne dopusti zlodusima govoriti, jer su ga znali. Rano ujutro, još za mraka, ustane, iziđe i povuče se na samotno mjesto i ondje se moljaše. Potražiše ga Šimun i njegovi drugovi. Kad ga nađoše, rekoše mu, svi te traže. Kaže im, hajdemo drugamo u obližnja mjesta, da i ondje propovjedam, ta zato sam došao. I prođe svom Galilejom. Propovjedao je u njihovim sinagogama i zloduhe izgonio.